sam Marijan Vujović. Moje ime je Danijela Jovanović. Dobar dan, ja sam Suzana Pavlović. Ja sam Miladin Kovačević. Vladimir Crnović. Ja se zovem Danilo Jovanović. EU za tebe predstavlja priče iz Srbije. Ja sam dr. Slađan Adžić, naučni saradnik Instituta za povrtarstvo. Ono što je najbitnije je da u Institutu za povrtarstvo radim već 10 godina, možda malo nešto više. 2015. godine doktorirao sam na temu regulacije ekspresije gena cvetenja kod kupusa glavičara. Selekcijom kupusa se bavim 10 godina od kad sam došao. Mi smo prepoznali interes da kreiramo novu sortu koja će imati poboljšane osobine u odnosu na ove standardne sorte koje mi gajimo i koje prodajemo. I mi smo došli na ideju da iskoristimo jedan genotip koji ima erektofilnu ili uspravljenu rozetu. Rozeta možda bude ovakva kod kupusa, znači, a možda bude i ovakva. Eta, erektofilna rozeta koja ima lisnu držku prilike 1/5, i ona nije, ne postoji list, samo postoji drška. Ona ima mogućnost da prati sunce. I zbog toga što prati sunce, okreće se prema suncu, veće je iskorištenje fotositeze, a glavni fotositezski asimilativ je šećer. Ja sam Suzana Pavlović, doktor bioloških nauka u Institutu za povrtarstvo, sam već par godina na mestu rukovodioca naučno-istraživačkog rada. Hemijska laboratorija služi za finalne korake selekcije povrća, odnosno za odabir genotipova koji imaju željene hemijske karakteristike, sadržaje biljnih pigmenata, karotenoida, antioksidanata, šećera i sl. U sklopu toga i u saradnji sa Fondom za inovacijonu delatnost realizovali smo projekat novi varijetet kupusa sa povišenim sadržajem šećera i u okviru projekta smo obezbedili nabavku određenog dela opreme. Najkrupnija oprema je svakako UV spektrofotometar koji nam je omogućio taj finalni korak u selekciji kupusa, odnosno odabir kupusa koji su ujednačeni prema sadržaju šećera. Ono što je bilo karakteristično za taj projekat i što je bilo interesantno je da smo ovde uspeli da selektujemo kupus koji ima dvostruko više šećera u odnosu na ostale varijetete, što ga čini jako pogodnim za fermentaciju, odnosno kišeljenje, i pogodnim za prodaju kako u Srbiji, tako i u zemljama Balkana.